Agrokaravan ove nedelje vodi vas na planinu Bujan i naselje Prislonica. U ovoj epizodi frulaškog agrokaravana, pored ostalog, saznaćete koja je uloga starešina i kakav je sistem takmičenja i ocenjivanja na saboru frulaša u Prislonici. Zbog čega se manastir Vujan, u kome je i patrijarh Pavle kao mlad lečen, i danas smatra isceljujućim. Šta sve nudi posetiocima i pacijentima čuvena atomska banja u Gornjoj Trepči. Zbog čega mnogi šljivovicu među rakijama porede sa statusom Mercedesa među automobilima, saznajemo od više puta nagrađivanog vlasnika destilerije Mileta Tice.